svima hvala našem dekanu na njegovom uvodnom govoru kao i našem dragom profesoru Tomislavu Bekoviću. Uistinu smo ponosni što smo nas mogli ovdje prema obrazovati, ali što ste puno toga ovdje naučili i ponosni smo što je FER stvarno ima najbolje studente, dakle najbolje učenike koji nam dolaze, a onda su ovdje najbolji studenti i izvrsni rezultati. Dakle, sad nas čeka podjela prvo rektorovih nagrada. Rektorove nagrade kojim se nagrađuju najbolji studentski rad iz akademsku godinu 2019-2020 dodjeljuju se u pojedinim kategorijama. U kategoriji nagrada za individualni znanstveni i umjetnički rad jedan ili dva autora u području tehničkih znanosti dodjeljuju se sljedećim studentima. Za rad Fotograde, aplikacija za obradu digitalne fotografije pod mentorstvom profesorice Sonje Grlić, nagradu dobiva Hrvoje Dietrich. Zvrdo nam je Hrvoje izostao, ali svejedno zaslužio pljesak. Mnogi naši studenti dakle već ovoga i rade, neki su već i u inozemstvu, kao što je rekao naš dekan, ali nadamo se da će da tamo puno toga naučiti i vratiti nam se ovdje. Dakle, pljesak još jednom za njega. Za rad, detekcija izvan distribucijskih primjera primjenom generativnog modela RIO MVP pod mentorstvom profesora Siniše Šegića, nagradu dobiva Matej Grzić, koji se također ispričao, ali ćemo mu zapljesati. Za rad, metode estimacije toka i brzine rotora trofaznog asinkronog stroja pod mentorstvom docenta Marinka Kovačića, nagradu dobiva Martin Makar. Za rad, implementacija metode homogenizacija za Maxwellove jednadžbe u dvodimenzionalnim periodičkim materijalima pod mentorstvom opet docenta Darija Bojanca, nagradu dobiva Darko Janeković. Za rad, utjecaj optimizacije staničnih oblika na dvočestični model rasta epitelnih tkiva pod mentorstvom profesora Matka Milina sa PMF-a, nagradu dobiva Lovro Nulić. Ovdje treba napomenuti da je Lovro rad izradio zajedno sa studentom PMF-a Lukom Rodićem. Počestitamo i njemu. U kategoriji nagrada
nagrade za timski znanstveni umjetnički rad, 3 do 10 autora u području tehničkih znanosti. Za rad, humanoidni robot Pop Pepe kao menadžer dobrodošlice na FER-u pod mentorstvom profesora Zdenka Kovačića, nagradu dobivaju. Ja ću sad prozvati sve, pa ću vas onda moliti da nam ovdje i dođete. Borna Zbogulja, Jakov Vulama i Petar Ljubotina koji se ispričao. Profesora Narančića i profesora Pavića.
Nadalje, tu nam je naravno naš profesor Tomislav Petković koji nam se danas i obratio. Čestitke još jednom. Zahvaljujemo i našem profesoru Zoranu Vukiću i čestitamo mu još jednom. Hvala dekanu, hvala kolegi na pomoći i vama želim uspjeh u životu, ne zaboravite od kud ste došli.